Prazična sezona u Porto Novom ove godine počinje 2. decembra, kada ćemo zvanično upaliti sijalice na najvećoj jelci u Crnoj Gori, jednoj od najvećih u regionu, ali ujedno i svu ostalu dekoraciju po kojoj smo postali prepoznatljivi širom Evrope. Ovo je samo jedna u nizu aktivnosti koja nas čeka tokom decembra i januara, a najveći dio aktivnosti, odnosno 16 dana, 16 koncerata, 16 dana prazničnog bazara, kreće od 23. decembra pa sve do 7. januara. Nas posebno raduje što i ove godine vlada veliko interesovanje za sam 2. decembar, kada ćemo zajedno u 18 časova upaliti jelku na Porto Novi Marina trgu i sve veće interesovanje da ljudi provedu upravo praznične dane na moru. To možda i nije tipično, naročito kada u okruženju imate snijeg i brojne ponude koje se tiču mnogo više tog nekog planinskog i zimskog turizma, ali nama negdje jeste cilj da zajedno i sa gradom Herceg Novim učinimo da Herceg Novi i Porto Novi budu atraktivna destinacija tokom zimskih praznika. Posebni paketi za smještaj, bogat program koji će trajati 16 dana, svakako su jedan od razloga da nam se građani iz Crne Gore, ali iz regiona priključe i ove godine zajedno dočekamo prazničnu sezonu. Godina 2023. za nas je bila koliko uspješna, toliko i izazovna. Vidjeli smo da zahvaljujući brojnim aktivnostima koje smo radili ove godine i već sada možemo da izbrojimo preko 100 dana različitih aktivnosti u Porto Novom, jesu značajno doprinijeli da kako Porto Novi, tako i One and Only Porto Novi budu epicentar i dešavanja, ali i da bilježimo veliku posjećenost ove godine. Ipak cijela godina je negdje bila u znaku inflacije, ne samo u Crnoj Gori, već i u svijetu. Brojnih izazova kada je u pitanju transport, odnosno prevoz, kako dolazak do Crne Gore, ali i unutar same Crne Gore, te su dodatne aktivnosti, dodatni rad na jačanju infrastrukture od velikog značaja kako bi naredna godina bila još uspješnija. Za ovu zaista možemo reći da je bila dobra godina, ali da smo očekivali i neke bolje rezultate u određenim periodima.